počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Rusije Vladimir Putin završio je jednodnevnu posetu Srbiji, a na aerodromu Nikola Tesla u Beogradu ispratio ga je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Putin i Vučić su razgovarali tet-a-tet, a potom su im se pridružili ministri, nakon čega su potpisani čitav niz dokumenata. Predsjednik je rekao da se prijateljstvo dve zemlje pokazuje u vrlo konkretnim brojevima ekonomske saradnje, koje se oslikava u rastu trgovinske razmene iz godine u godinu. Vučić je izrazio zadovoljstvo što su otvorena nova poglavlja od digitalizacije i informativne tehnologije do korištenja nuklearne energije u mirnodopske svrhe. Odnosi dve zemlje jačaju u svim sektorima, kaže Putin, pre svega na polju energetike, transporta i infrastrukture, a posebno zadovoljstvo je izrazio razvojem odnosa na polju visokih tehnologija. Ozbiljnu ulogu, kaže ruski predsjednik, u odnosima dve zemlje igraju i humanitarne veze, a saradnja jača i na polju vojne tehnologije i imovine koju Rusija kupuje u Srbiji. Predsjednik Rusije uručio je orden Aleksandra Nevskog predsjedniku Srbije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da je bitno da Međunarodna zajednica i Evropska unija saopšte da li će uskoro biti ukinute kosovske takse na robu iz Srbije, odnosno da li će biti nastavljen dijalog kako bi znao da li da se organizuju vanredni izbori ili ne. Ako nema dijaloga, nema smetnji da idemo na izbore. Zato je bitno da znamo žele li oni razgovore. Mislim da je važno da vodimo računa o državnim interesima i zato hoćemo odgovor od Evropljana i Prištine. Ako neće da bude ukidanja taksi, onda da pružimo šansu i Haradinajevoj ideji da me skinu sa vlasti. A to se radi na izborima, rekao je Vučić. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović navodi za RTS da će Srbija imati najbržu prugu u ovom delu regiona, kojom će se od Beograda do Budimpešte ići 200 km na sat. Iz ugovora koji je potpisan sa ruskim železnicama, koji je vredan 230 miliona evra, realizovaće se, kaže, više projekata za unapređenje srpske železnice. Zorana Mihajlović je gostujući u dnevniku RTS-a objasnila da će se iz ugovora koji je juče potpisan sa ruskim železnicama, a koji je vredan 230 miliona evra, realizovati više projekata za unapređenje srpske železnice. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović posle izlaganja u Privrednoj komori u Parizu održao je predavanje u kružoku Puškin. To je francusko-rusko udruženje, inače mesto na kojem su o raznim globalnim temama govorili intelektualci iz celog sveta. Evropski put Srbije, stanje na Kosovu, položaj Vojvodine, ekonomske reforme koje je sprovela vlada, ključni su delovi o kojima su sa Mirovićem razgovarali intelektualci Pariza koji su ga slušali. Srbija mora da ide dalje na svom evropskom putu, poručio je Mirović. Predsjednik pokrajinske vlade je i u Centralnoj privrednoj komori Pariza predstavio investicione i privredne potencijale autonomne pokrajine Vojvodine na forumu koji je okupio više od 50 privrednika iz Francuske. Vesti iz sporta. Košarkaši Dunava iz Starih Banovaca sutra će ugostiti posljednje plasiranu ekipu na tabeli Košarkaške lige Srbije u okviru utakmice 17. kola. Ovo će biti jedna od možda najbitnijih utakmica u dosadašnjem delu sezone protiv ekipe koja je konkurent Dunavu za opstanak u ligi. Utakmica će biti odigrana u Hali Park u Staroj Pazovi sa početkom u 18 časova. A odbojkašice Jedinstva na deobi prvog mesta i kao apsolutni favoriti dočekat će ekipu Klek MD Zrenjanin u okviru utakmice 17. kola Superlige Srbije. Utakmica se igra u hali u ulici Branka Radičevića u Staroj Pazovi sa početkom u 19 časova. Odbojkaši Jedinstva gostuju u 17. kolu u Novom Sadu, gde će za protivnika imati prvoplasiranu ekipu na tabeli Vojvodinu NS Seme. Pretežno oblačno i malo hladnije sutra, mestimično sa kišom na severu i zapadu i sa mešovitim padavinama, dakle kišom i snegom. U Staroj Pazovi i okolini najniža temperatura 0, a najviša dnevna do 2 stepena Celzijusa. Toliko za ove vesti, vama hvala na pažnji.